Mali Rista, siromašni seljak iz sela Zavoj sa Stare planine, doselio se u Pirot oko 1830. godine i obogatio trgujući stokom. Interesantno je predanje koje se očuvalo u porodici o zidenju same kuće u kojoj se nalazi i muzej Ponišavlja. Muzej Ponišavlja je u stvari jedna od jedini sačuvani primerak iz doba osmanske vladavine. I ono što je možda, eto sad, turistima, posetiocima, e, najpoznatiji u vezi ove kuće je pre, toga, pre svega to što su snimani filmovi ovde, Zona Zamfirova, Ivkova Slava, 2002. 2016. i 2004. godine. A, I ono što često ljudi pitaju je u vezi te legendarne niske sobe, sada već legendarne niske sobe. Niska soba je nekada, prilikom gradnje ove kuće, u stvari bila, da kažem, običnih, normalnih dimenzija. Dakle, nije bila niska. Međutim, prilikom jedne od rekonstrukcija ove kuće 60-ih godina je podrum koji se nalazi odmah ispod niske sobe, također je rekonstruisan. Tačnije, tavanica podruma je menjana, kako je to u stvari bio pod niske sobe. Tavanica je podignuta, i tako je u stvari niska soba i nastala. Jubilej 170 godina od izgradnje zgrade u kojoj je smešten muzej Poniša Vljadovoljan je razlog za objavljivanje publikacije koje će se baviti samom zgradom, odnosno jedinim sačuvanim objektom iz Turskog perioda u Pirotu, koji predstavlja bogatu graditeljsku tradiciju balkansko-orijentalnog stila na osnovu um, dokumentata koji postoji u muzeju, te muzejske dokumentacije o samim tim rekonstrukcijama, kuće i na osnovu onih podataka koje znamo o Malom Risti i njegovoj porodici odlučile da spojimo tu prošlost i sadašnjost i tako i nastala upravo ova knjiga da bi se ova kuća sačuvala od zaborava. Razvoj gradova kroz istoriju najbolje se može sagledati kroz arhitektonska ostvarenja koja su nam prethodne generacije ostavile u nasledđe. Spomenici arhitekture predstavljaju ogledalo života jednog grada, odraz materijalnih, socijalnih, zidarskih, tehničkih, likovnih i opšte kulturnih dostignuća čoveka, kažu autorke izdanja Od konaka do muzeja Saška Velkova i Mila Panajotović.